Proteklu sedmicu karakterisalo je veoma toplo i sunčano vreme bez padavina sa znatno većim temperaturama od uobičajenih za ovo doba godine. Prolećni usevi, voće i vinova loza imali su u većem delu vegetacije uglavnom normalne uslove za rast i razvoj. Međutim, u proteklom periodu zbog izostanka padavina i porasta temperatura vazduha došlo je do smanjenja vlage na minimum. Niska relativna vlaga vazduha, visoke temperature i suvo zemljište nepovoljno utiču na jare poljoprivredne kulture koje se nalaze u osjetljivim generativnim fazama razvoja. Kukuruz je u relativno dobrom stanju s obzirom na to koliko dugo nije bilo kiše. Sada je u fazi nalivanja zrna i u narednom periodu mu je potrebna vlaga. U pojedinim delovima zemlje zbog nedostatka padavina i lošijeg kvaliteta zemljišta stanje ove kulture se pogoršava i uočavaju se znaci suše i pojava podgorevanja donjeg lišća. Suncokret i soja za sada dobro podnose nedostatak padavina i visoke temperature. Sa druge strane, veoma toplo i sunčano vreme najmanje smeta voću i vinovoj lozi, koji zbog dublje korenovog sistema lakše podnose sušu, a istovremeno se povećava kvalitet plodova i umanjuje mogućnost pojave bolesti. Zbog sušnog i veoma toplog vremena tokom proteklih 7 dana znatno je povećana brojnost biljnih štetočina. U usevima kukuruza registrovano je povećanje broja položenih jajnih legala kukuruznog plamenca u odnosu na raniji period, a na industrijskoj paprici sveža položena jaja pamukove sovice. Od ostalih štetočina uočeno je povećanje brojnosti imaga jabukinog smotavca, kruškine buve, dok se na kupusnječama može naći velik broj buvača i bele leptiraste vaši. Od biljnih bolesti na vinovoj lozi uočena su oštećenja od pepelnice i sive truleži, a na paradajzu u zatvorenom prostoru pojava plesnjivosti lista. Tokom vikenda naše područje ostalo je bez kiše. Lokalne padavine meteorolozi najavljuju u sredu, međutim prognozirana količina padavina ne bi zadovoljila trenutno velike potrebe biljaka za vodom, kažu agronomi.